Vezivno tkivo u ljudskom organizmu čini potku, osnovu, mrežu na kojoj je izgrađen čitav ostali sistem organa i organskih sistema. Vezivno tkivo najranije počinje da stari. Gubitkom tečnosti i gubitkom elastičnosti vide se godine na našoj koži i na našem licu. Ono se nalazi svuda u organima i oko naših organa. Calivita International nudi čitavu uvednu paletu proizvoda koja služe za održavanje zdravlja, za obnovu tog vezivnog tkiva i za dobar izgled. Joint Protex Forte, soja i citin su u prvoj grupi koja služi za održavanje zdravlja vezivnog tkiva. Joint Protex se uzima 1 do 2 tablete, odnosno kapsule, pre jela. Sastavni delovi su glukozamin sulfat, hondroitin sulfat, hijaluronska kiselina, metilsulfonil, metan, indijsko tamjano drvo, sučica, kurkuma, cink i mangan. Razlika između Joint Protexa i Joint Protexa Forte jeste u količini sadržanog glukozamina sulfata i hondroitin sulfata. U Forte preparatu se nalazi 500 mg glukozamina i 270 mg hondroitina za razliku od 250 mg glukozamina i 200 mg hondroitin sulfata. Sastojci koji su u ovom suplementu utiču na zdravlje endotela krvnih sudova, prevenciju aterosklerotskih promjena, blagotvorno deluju na narušene zidove vena, proširene vene i hemoroide i učestvuju u sintezi kalcijuma. Razlika u ova dva preparata jeste i u tome što se sa Joint Protexom, koji se uzima 3 puta po 1 dnevno, postiže brži efekat, bolja je regeneracija, a i jači je antiflogistik, odnosno lek koji smanjuje upalu i bolnost. Joint Protex Forte postignute efekte održavamo u dužem periodu i uzima se 1 do 2 tablete pre jela. Joint Protex omogućuje bolju pokretljivost globova, uklanja bol i to bez neželjenih dejstava. Znamo da hemijski lekovi, pored toga što dobro deluju, izazivaju tegobe u organima za varenje. Nadalje, ovaj suplement dobro deluje protiv zapaljenja, štiti hrskavicu od habanja, postiče njenu regeneraciju i izgradnju. Jača ovojnice, odnosno zglobne čaure i ligamente zglobova. Poboljšava kvalitet zida krvnih sudova i poboljšava stanje proširenih vena, odnosno hemoroida, a zdravljem vezivnog tkiva postiže se i takozvani anti-age efekat, odnosno usporava se starenje. Ova je ojačana formula Joint Protexa daje zaštitu i kod gojaznih, odnosno kod onih ljudi koji imaju pojačanu fizičku aktivnost ili kod onih ljudi koji su prešli 40 godina života kada polako počinju da se na našem telu javljaju prvi znaci starenja. Ova tableta se uzima 1 do 2 puta dnevno pre jela uz dosta tečnosti. Sljedeći suplement je super soja lecitin, odnosno triple potency lecitin. Glavni sastojak jeste lecitin i on je sastavni deo svih bioloških ovojnica, odnosno membrana, ćelija, tkiva i organa. U super soja lecitinu i triple potency lecitinu sastojci su holin, koji je sastavni deo strukture ćelijskih membrana, vezuje se za vitamine i spada u esencijalne materije. Također je tu fosfatidil holin, koji je neophodan za pravilnu funkciju mozga i nervnog sistema kao jetre. Inositol, koji se inače nalazi najviše u našem centralnom nervnom sistemu, odnosno u mozgu, se nalazi također u ovom suplementu, a sjedinjeni holin i inositol utiču na smanjenje masnih rezervi u telu, posebno u jetru.
Kako deluju ovi sastojci? Pospešuju metabolizam holesterola i triglicerida, spadaju u segorevače, odnosno razlagače masti, čiste zidove krvnih sudova i žučnih vodova, jačaju rad srčanog mišića, ublažava se bol u zglobovima, kosa i nokti upotrebom ovog suplementa poprimaju zdrav izgled, pojačava se koncentracija i memorija, poboljšava se reprodukcija i razvoj dece i neutrališu se kancerogeni iz hrane. Kome ćemo dakle preporučivati triple potenciji super soju? Kod povišenog holesterola, kod bolesti jetre, kod ateroskleroze, bolesti srca, kod reumatskih tegoba, atralgija, odnosno bolova u zglobovima kod zdravih ljudi, kod meteopata, u trudnoći i na patenciji kod starijih ljudi, odnosno kod onih ljudi koji su zbog svojih godina izgubili apetit, koji se loše osjećaju, malaksalost, odnosno nedostaje im psihofizička snaga. Soja, lecitin i triple potenciji lecitin su u sinergizmu sa belim lukom, ribljim uljem, odnosno omega-3 nezasićenim masnim kiselinama. Preporučuje se uzimanje ovih suplemenata sa skeliranim kalcijumom, medom, odnosno B-Power suplementom. Apsorpciju ovih sastavnih delova soje lecitina potpomaže B-kompleks, vitamin A i C i linolna kiselina. Predoziranje nije moguće, a štetno dejstvo ovih suplemenata nije za sada poznato. Omega nezasićene masne kiseline, koje su sastavni deo organizma, odnosno ćelijskih membrana, hormona i enzima, su uglavnom poreklom iz hrane. Naš organizam ih odatle stvara. Međutim, postoje i kiseline kao što je linolna i alfa-linolenska kiselina, koje naš organizam nije u mogućnosti da stvara, te ih moramo unositi. Odnos između omega-3 i omega-6 nezasićenih masnih kiselina bi trebalo da bude od 1:1 do 1:4. Ovaj odnos se u današnjoj ishrani Evropljana nažalost ne nalazi, nego je desetostruko povećan, 40 do 50 puta, i zato Evropljani imaju 400 puta više infarkt u odnosu na enzime čija je ishrana uglavnom vezana za unos masnih materija, ali masnih materija koje sadrže nezasićena omega-3 kiseline. Ovaj dobar odnos, odnosno odnos 1:1 do 1:4 omega-3 i omega-6 kiselina, sprečava slepljivanje trombocita, opušta zidove arterija i snižava krvni pritisak i na taj način čuva srčani mišić. Predupređuje se, odnosno preveniraju se zapaljenski procesi u organizmu, sprečavaju se upale zglobova, odnosno artriti, postiže se dobro diuretsko delovanje i jača se imunitet. Ukoliko ovaj odnos 1:1 do 1:4, odnos M3, M6, nezasićenih masnih omega kiselina, nije ispoštovan, imamo kontra sliku. Stvaraju se više trombociti i ubrzava se njihovo slepljivanje. Sužavaju se arterije, povećava se krvni pritisak, povećan je rizik od nastanka tromboza, embolija, infarkta, šloga itd. Alergijske reakcije se češće javljaju i postiču se takozvane nesvrsishodne upalne reakcije u našem organizmu. Upalna reakcija našeg tela jeste odbrambena reakcija i ona je poželjna, ali onda kada ima svrhu, i ukoliko to nije sa nekom svrhom, događaju se bolesti koje su hronične, kao što je reuma, artritis, sinuzitis, katar i kolitis itd. Esencijalne masne kiseline su regulatori metabolizma masti, krvotoka i imunog sistema. Koristimo ih u prevenciji upalnih procesa koji se javljaju u alergijama, reumatičnim oboljenjima, hroničnim zapaljenskim oboljenjima, prevenciji i lečenju povišenog krvnog pritiska, infarkta,
prevenciji tromboze, embolije, prevencije pojave tumora, prevencija i dodatak ishrani kod dijabetesa tipu 2 i u jačanju imuniteta. Da bi se pokazao efekat omega-3 nezasićene masne kiseline, treba koristiti minimalno 2 do 3 nedelje. C vitamin prirodnog porekla sa bioflavonoidima sprečava oksidaciju ovih nezasićenih masnih kiselina i loš uticaj slobodnih radikala. Pokazala se kao izuzetno dobra kombinacija omega-3 koncentrat, soja lecitin sa C vitaminom od 1000 mg, gde se uzima jedan put dnevno posle ručka. Preporučio bih novu kapsulu omega-3 koncentrat koja se sastoji iz koncentrovanog ulja lososa i dve vrste nezasićenih masnih kiselina. Kapsula je po svom obimu manja i lakša je za progutati, a sadrži isti onaj sadržaj koji je sadržala i prethodna omega-3 kapsula, samo što je bila mnogo veća. Strong Bones i Strong Bones Plus su preparati koji takođe imaju važan uticaj za održavanje vezivnog tkiva koje je malo specifično, a to su kosti i zubi. Odnosno, to je vezivno tkivo u koje se nataložio kalcijum. Kalcijum je bitan zbog kvaliteta i zdravlja kako kostiju, tako i zuba. Vrlo je važan za cirkulaciju, za rad srca, rad nervnog sistema, centralnog i perifernog, apsorpciju gvožđa, vezivanje žučnih kiselina, u pojavi alergija, zapaljenja, izlučivanje želudačnog soka i detoksikacije. Magnezum pak je važan zato što ulazi u sastav enzima, ima antistresno dejstvo, potpomaže rad srca, rad nervnog sistema, kontrakciju mišića, odnosno grčenje i opuštanje mišića i dobar je detoksikator, a pomaže ujedno i resorpciji kalcijuma. Pakovanja su od 100 i 200 tableta ili Strong Bones od 90 tableta. Sastojci su kalcijum, magnezijum, natrijum i vitamin D u Strong Bones Plusu, a u Strong Bonesu to se je kalcijum i magnezijum koji su u nešto manjim količinama. Kalcijum je od 300 mg, magnezijum od 250 mg, dok u Strong Bonesu imamo 250 mg magnezijuma i 500 mg kalcijuma. Uzimaju se 1 do 2 kapsule dnevno pre spavanja kad je u pitanju Strong Bones, a kad je u pitanju Strong Bones Plus, odnosno Strong Bones se uzima 1 do 2, a Strong Bones 1 put 1. Ono što je bitno reći da se Strong Bones Plus uzima samostalno, a Strong Bones se uzima u kombinaciji sa drugim suplementima. D3 vitamin ima izuzetno važnu ulogu, posebno u metabolizmu kalcijuma, njegovoj apsorpciji i distribuciji. Neophodan je za normalan rad kostiju, neophodan je za rad i razvoj ćelija. Jača imunni sistem, sprečava osteoporozu, utiče na neuromišićnu aktivnost i dobar je antikancerogen. Gde ćemo primeniti, kome ćemo predložiti korišćenje ovog suplementa? U prevenciji osteoporoze, sportistima i svim ljudima koji su izloženi fizičkom naporu, u povišenom krvnom pritisku, hroničnoj bubrežnoj insuficijenciji, alergiji, astmi, prevenciji karcinoma i kad želimo da postignemo detoksikaciju. Efekat koji se postiže Strong Bones Plusom je dugotrajan i može samostalno da se koristi, a Strong Bones kombinujemo sa klorofilom, sa joint proteksom, senior formulom i drugim mineralnim formulama. White Willow je jedan interesantan preparat koji je dobijen iz srži i kore bele vrbe i sadrži saligenin. Ovaj saligenin prolaskom kroz jetru, odnosno nakon niza oksidoredukcionih procesa, pretvara se u acetil salicilat, odnosno salicilnu kiselinu,
koju nalazimo u midolima, andolima, ambolima, acetilsalicilatilima, kombinovanim praškovima itd. Ono što ovaj preparat preporučuje jeste što ovaj nastali acetilsalicil se ne vraća u želudac i ne izaziva one neželjene efekte koje inače salicilati izazivaju. Dobro deluje protivupalno, deluje dobro antiagregaciono, odnosno ne dozvoljava slepljivanje krvnih pločica, odnosno trombocita. Dobar je u borbi protiv alergije i nema neželjenih dejstava koje imaju drugi salicilati. Koristi se 1 do 3 puta 1 tableta dnevno. Talivita International nudi jedan proizvod koji je vezan za zdravlje venskih krvnih sudova, odnosno za zdravlje vezivnog tkiva. Za razliku od arterija, venski krvni sudovi imaju tanak mišićni sloj, što vrlo često dovodi do njihovog proširivanja. Ukoliko je zdravo vezivno tkivo koje čini zid venskih krvnih sudova i kapilara, njihovo proširivanje će biti manje. Aktivni sastojci ovoga jeste ekstrat semena gvožđa, metilsulfonil metal, ekstrat đumbira, kurkuma, kompleks hesperidina i C vitamin. Vidimo da u sastavu postoji sličnost sa prethodnim preparatima Joint Protexom i Joint Protect Plusom, ali svi su ovi preparati, odnosno sastojci, namenjeni za održavanje zdravlja vezivnog tkiva. Ovi sastojci obezbeđuju poboljšan tonus glatkih mišića. Što su mišići čvrsti, manja je mogućnost da se venski krvni sudovi prošire. Jača se vezivno tkivo, time se poboljšava kvalitet zidova kako kapilara, tako i vena. Uopšte poboljšava se kvalitet vezivnog tkiva. Dobro deluje protivupalno i već obolele vene ili nastali hemoroidi se dovode u stanje koje je prihvatljivo za bolesnog čoveka. Kome ćemo preporučiti Vein Protex? Svima koji imaju rizična zanimanja koja dovode do oboljenja vena ili do pojave hemoroida. To su ljudi koji su čiji je posao celodnevno stajanje ili celodnevno sedenje, ljudi koji su izloženi teškim fizičkim naporima i ljudi koji su, recimo, vozači čiji posao podrazumeva dugotrajno sedenje. Također ćemo preporučiti ljudima koji već imaju obolele vene i hemoroide, ljudima koji u svojoj anamnezi odnosno u podacima o bolesti imaju u porodici nekoga ko je već imao problema sa proširenim venama i hemoroidima. Preporučit ćemo i onima koji žele da zbog svog posla sačuvaju zdravo vezivno tkivo. Pakovanje je od 60 kapsula, odnosno tableta, a uzima se 1 do 2 tablete dnevno i to pre jela. Kao pomoćno sredstvo služi Vein Care krema. Krema koja sadrži ekstrat pljuvačke pijavice Hirudin. Ono što ovaj preparat preporučuje u odnosu na poznate nam kreme koje služe za uklanjanje bolova, hematoma, odnosno podliva, jeste to što za delovanje Hirudina nije potrebno prisustvo svih 6 takozvanih antikoagulacionih faktora. Efekat se postiže nanošenjem spolja te kreme od stopala na više 2 do 3 puta dnevno. Preparat može da se kombinuje sa White Willow, sa oksikristalom, odnosno oksimax kapima, koenzimom Q10, klorofilom i naravno kontrola zdravlja krvnih sudova se postiže dark field mikroskopijom i bolji efekat upotrebom bioharmonexa.